Dobar dan, dobrodošli još jednom na tribinu iz serije posvećene Evropskoj uniji. Danas nastavljamo tamo gde smo stali prošlog meseca. Ako se prisetite ili ako vratite unazad emisiju, možete, odnosno na YouTube kanalu Kulturnog centra tribinu, možete vidjeti da smo govorili o evropeizaciji u procesu pristupanja, odnosno evropeizaciji u državama centralne i istočne Evrope. Danas se nadovezujemo na tu temu i govorimo o evropeizaciji javne uprave u Srbiji. Pomenula sam prošli put, ali nije na odmet ponovo reći da će sledeća tribina, dakle sledećeg meseca, biti za okruženje ove teme, tako što ću govoriti o doprinosu Francuske u ovom procesu evropeizacije javne uprave u Srbiji. I to će biti posebno interesantno zato što na tu temu nije puno toga istraživano pre mog istraživanja pripreme prošle godine za konferenciju. Dakle, unapred najavljam da će sledeća tribina biti još interesantnija od ove, a daleko od toga da ova neće biti interesantna onima kojima je ova tema svakako važna. Dakle, države kandidati za članstvo u Evropskoj uniji, među kojima je i Srbija, u pogledu prilagođavanja javnih uprava, kod njih je to pitanje u osnovi pokriveno, to sam rekla i prošli put, političkim kriterijumima iz Kopenhagena, dakle vladavinom prava i poštovanjem ljudskih prava, a sa druge strane, acquis communautaire, odnosno ono što je evropsko zakonodavstvo, ne poznaje poglavlje, odnosno ne postoji poglavlje u kome se nalaze pravila u vezi sa prilagođavanjem javne uprave, odnosno reformama u sektoru javne uprave. To je ono što je otežavajuća okolnost, dakle, o tome sam govorila prošli put, kako se prilagoditi nečemu što nije kodifikovano. I u ovoj novoj metodologiji proširenja, dakle, ne samo u onom starom konceptu gde je bilo 35 poglavlja, dakle, imamo carinsku, poljoprivrednu, ekološku politiku i u novoj metodologiji imamo klastere, dakle, 6 klastera i ponovo nemamo javnu upravu, iako je, čini se, ona preduslov svih ostalih reformi. Dakle, ne čini se, nego da zapravo to je potvrđeno, ali prosto ne postoji poglavlje sa tim nazivom javna uprava i neće ni postojati verovatno ni u budućnosti u tom obliku. I ovo sam nešto pominjala, ali, kažem, nije loše ponoviti. Pa što se onda dešava u tom sektoru ako ne postoje pravila? E pa dešava se to da je Evropska unija zajedno sa Organizacijom za ekonomsku saradnju i razvoj 1999. godine pokrenula jednu zajedničku inicijativu koja se zove SIGMA. SIGMA je skraćenica od Support for Improvement in Governance and Management. Ta inicijativa je zapravo imala za cilj da se stvori koncept evropskog upravnog, odnosno administrativnog prostora. Tako da od tog trenutka možemo reći da taj koncept evropskog administrativnog prostora zvanično postoji, a formulisanjem principa ovog evropskog upravnog, odnosno administrativnog prostora, postavljeni su temelji konvergencije nacionalnih upravnih sistema država članica sa državama kandidatima za članstvo. Dakle, tako je napravljen jedan obrazac kako nacionalni sistemi po ugledu na sisteme država kandidata, kako treba da organizuju svoju javnu upravu, znači koristeći se principom dobre prakse, odnosno izvlačeći najbolje iskustva iz tih država kandidata. Država članica, države kandidata. Evropski administrativni prostor obuhvate neke od elemenata, o tome sam isto govorila, poput pouzdanosti, predvidljivosti, odgovornosti, transparentnosti, ali takođe i tehničku i upravnu sposobnost, kao i organizacioni kapacitet, finansijsku održivost i učešće građana. To su neki zajednički elementi za sve te upravne sisteme država članica Evropske unije. I samim tim se koncept prenošenja iskustava o dobroj upravi vrši vrlo često, odnosno najčešće na bilateralnom nivou. Dakle, najlakše je da država kandidat izabere kojoj sistem ili deo sistema države članice odgovara, odnosno koji bi najviše odgovarao da se njen upravni sistem osavremeni ili, kako sam prošli put govorila, modernizuje bez obzira na to da li se država nalazi u procesu pristupanja ili ne.
Dakle, to se najčešće formalizuje kroz individualnu saradnju, potpisivanjem memoranduma o saradnji. I, dakle, naša država je izabrala između ostalih, znači nije samo Francusku, ali i Francusku. Zato sam ja i odabrala da se završni deo ovih tribina bude posvećen ulozi Francuske u evropeizaciji javne uprave u Srbiji. Generalno, posmatrano, reforma javne uprave ima neka dva pristupa. Prvi pristup jeste opšti pristup, horizontalni, koji se odnosi na reformu celokupnog sistema javne uprave i drugi pristup, odnosno sektorski, to jest vertikalni, koji se odnosi na reformu pojedinih sektora uprave u okviru generalnog funkcionisanja države. Pa onda imamo upravu koja se odnosi na oblast poljoprivrede, odnosno upravu koja se odnosi na oblast ekologije. I u tom smislu, u ovim oblastima, dakle i poljoprivredi, i ekologija, i mnogim drugim oblastima, predviđeno je uspostavljanje nekakvih institucija, dakle određene konkretno za poljoprivredu i ekologiju, određene carinske ili veterinarske službe koje su neophodne za pristupanje. Ali samo njihovo uspostavljanje nije dovoljno. Dakle, to je ono što je sektorski pristup reforme javne uprave u širem smislu, a ono što je horizontalni, odnosno opšti pristup, jeste ono zapravo kako se meri opšti učinak. Opšti učinak reforme javne uprave zavisi od postojanja i funkcionisanja osnovnih elemenata tog sistema. Pa taj sistem funkcioniše zahvaljujući sledećim elementima. Službenički sistem je samo jedan od elemenata, zatim međuresorna koordinacija između institucija javne uprave, zatim budžetske procedure i kontrolni mehanizmi takođe su sastavni deo šireg sistema javne uprave. Svi ovi elementi stvaraju preduslove za nesmetano funkcionisanje celokupnog sistema javne uprave. Dakle, često se govori o tome da je samo reforma službeničkog sistema dovoljna da se kaže da je sistem javne uprave reformisan, međutim vidimo da je to samo jedan od elemenata tog širokog sistema javne uprave, odnosno opšteg sistema javne uprave, kako smo ga malo pre nazvali. Kako možemo da pratimo kako teku reforme u ovoj oblasti? Možemo da pratimo dvostruko, prateći dokumenta koja usvaja Evropska unija i dokumenta koja donosi Srbija. Na prvom nivou, dakle na nivou ovih evropskih dokumenata, to su oni standardni dokumenti iz kojih pratimo napredak, odnosno tok kretanja, nije uvek napredak u svim oblastima, to je onaj godišnji izveštaj o napretku država kandidata koji komisija objavlja svake godine. Ove godine još uvek nije objavila, imajući u vidu situaciju sa pandemijom. Ali zato ćemo se u današnjoj tribini koristiti prošlogodišnjim podacima. Svakako će biti izveštaj do kraja godine gotovo, pa ćemo se onda kasnije baviti time šta se eventualno promenilo do sledeće godine, da li su usvojene preporuke. Dakle, godišnji izveštaj je prvi dokument na osnovu koga se prati. Zatim imamo evropske principe za javnu upravu, to je drugi dokument koji je zapravo pokrenula SIGMA zajedno sa Evropskom unijom. Zatim pratimo uredbe za sprovođenje IPA, to su instrumenti za predpristupnu pomoć i u onom segmentu u kome se te uredbe odnose na reforme, na finansiranje reformi u oblasti javne uprave. Isto, sledeći put ću o tome više govoriti, a vidjet ćete da veliki deo tih sredstava za reformu javne uprave dolazi upravo iz Evropske unije. Dakle, vrlo malo, to jeste i problem domaćeg sistema, što se oslanja previše na donatorska sredstva bez sopstvenih sredstava u samom sprovođenju ovih reformi. To nije, naravno, jedini razlog zašto se te reforme sporije nego očekivano odvijaju, ali prosto zato je neophodno proučavati ove uredbe IPA, IPA 2, zapravo pošto su one posvećene reformi javne uprave, ali znači to je prvi nivo, evropski nivo praćenja dokumenata. Drugi nivo, imamo znači nacionalne dokumente, pa je prvi među nacionalnim dokumentima koje pratimo strategija reforme javne uprave. Zatim ona kojom se sprovodi strategija, to su akcioni planovi za sprovođenje reforme javne uprave. Pa zatim zakon o državnoj upravi, pa zatim zakon o državnim službenicima, zakon o ministarstvima, zakon o platnom sistemu itd. itd. Znači gomila zakona koja se odnosi na prosto domaće zakonodavstvo i na ovu oblast. U Srbiji imamo prvi pokušaj
prvi pokušaj sveobuhvatne reforme su zapravo zabeleženi 2004. godine. Ali tek neki konkretni koraci se mogu pribeležiti od 2008. zato što je tada postavljen, krenulo sa strateškim pristupom u rešavanju ovog problema, odnosno stvaranju javne uprave modernog evropskog tipa u Srbiji. Taj proces stvaranja moderne javne uprave evropskog tipa još uvek traje. Dakle, postepeno, polako, počevši dakle, od 2008. Ali ono što je generalna ocena, ne samo komisije na osnovu njene metodologije, koje, kažem, možemo da čitamo svake godine u tim godišnjim izveštajima, i već i na osnovu metodologije koju primenjuju pomenuta Sigma, ali i Weber, reći ću šta je Weber i zašto ga pominjem sada, opšti zaključak sve ove tri uslovno rečene institucije, jer Weber i Sigma nisu institucije, već nekakve projekte, odnosno inicijative, jeste da je napredak u Srbiji ograničenog karaktera. Sad sam pomenula Weber, dakle, Weber jeste trogodišnji projekat Evropske unije koji finansira Kraljevina Holandija. Dakle, nije Francuska, ali se bavi ocenom stanja reformi javne uprave na području celokupnog zapadnog Balkana. Na njihovoj stranici, internet stranici, dakle, vrlo se, po svakom parametru se može pratiti, svakom parametru u okviru javne reforme javne uprave se mogu upoređivati države zapadnog Balkana. Weber je skraćenica od Western Balkans Enabling Project for Civil Society Monitoring of Public Administration Reform. Public Administration Reform, PAR, dakle, skraćenica koja se koristi i na ovom sajtu i u okviru Sigme. Dakle, ako ste zainteresovani za istraživanje, kucate PAR kao, dakle, ne reforma javne uprave, nego Public Administration Reform. I ono što posebno, znači, pored ovog ograničenog karaktera, a posebno što ističu više izveštaji Evropske komisije, zato što oni bavi celokupnom slikom, dakle, ne samo javnom upravom, nego i ostalim poglavljima, kao što znate. Dakle, ocena je komisije, i to godinama unazad prisutna, da je korupcija sistemski i strukturni problem i u ovoj oblasti, ne samo u ovoj oblasti, ali i u ovoj oblasti jedna od onako važnih prepreka koja otežava proces reformi u oblasti javne uprave. Tako da, reforma javne uprave zapravo predstavlja jednu od važnijih horizontalnih reformskih oblasti u svakoj zemlji, zato što ona pruža okvir za sprovođenje svih drugih politika. To je zapravo prepoznala i komisija, pa je 2014. godine, definisavši novu strategiju proširenja, naglasila da je reforma javne uprave jedan od tri stuba koja će biti u buduće posebno ocenjivana kod država koje se nalaze u procesu pristupanja. Prvi stub jeste vladavina prava, drugi stub je reforma javne uprave, a treći stub je ekonomsko upravljanje. Dakle, od tog trenutka zapravo ovo dobija veći značaj nego što je generalno imalo pre toga, znači tokom prethodnih ciklusa proširenja ove država centralne i istočne Evrope. I od tog trenutka zapravo i se i veća pažnja posvećuje i IPA fondovima, odnosno IPA uredbama koje se odnose na ovu oblast. Prosto se poklapa taj ciklus sa tim ciklusom budžetiranja u Evropskoj uniji. Kad je reč o Srbiji, njena strategija za reforme javne uprave, poslednja strategija reforme javne uprave, dakle, imali smo nekoliko strategija reforme javne uprave, a poslednja je usvojena upravo od 2014. godine, kada je ova strategija proširenja komisije. I nakon toga je 2015. usvojen prvi akcioni plan dvogodišnji koji prati tu strategiju. Ono što razlikuje ovaj akcioni plan i ovu strategiju od prethodnih strategija i akcionih planova, jeste da će biti posebna pažnja posvećena aktivnostima kojima se predviđa implementacija ovog zakonodavnog okvira i postizanje nekih opipljivih, vidljivih rezultata. To je ono što je novo na osnovu revidirane metodologije Sigme u onim principima javne uprave, odnosno principima za javnu upravu. Novo je to što se akcenat pomera sa normativnog ka implementaciji i doslednom sprovođenju i ispunjavanju ciljeva. Dakle, ajmo da vidimo šta je konkretno realizovano od, znači ne šta je usvojeno, nego šta je konkretno ostvoreno od predviđenih ciljeva.
I to je, to i dalje funkcioniše, dakle, kako funkcioniše, vidjet ćemo, ali funkcioniše u nekakvom obimu. Pomenula sam principe za javnu upravu. Ti principi koje definiše Sigma, zapravo oni predviđaju, odnose se na značenje dobre vladavine, u engleskom good governance, i to su zapravo minimalni standardi koje države koje se nalaze u procesu pristupanja treba da primene u oblasti reforme javne uprave i javnih financija. Zašto su spojene javna uprava i javne financije? Sasvim je očigledno. Dakle, javne financije se odnose na troškove u javnom sektoru. U javnom sektoru jedan od elemenata i značajnih elemenata je javna uprava. Dakle, vrlo je važno kako se javne financije preusmeravaju ka korisnicima, ka svima onima koji su korisnici budžeta, odnosno koji primaju, koji se finansiraju iz budžeta. I ovi principi javne uprave se odnose, dakle, ne na autonomne pokrajine i lokalne samouprave, već samo na onaj deo javne uprave koji funkcioniše na centralnom nivou. Dakle, od institucija koje su izvan tog centralnog nivoa, odnosno organe državne uprave, principi se mogu primeniti na neka nezavisna tijela, poput parlamenta, ali i pravosuđe u onom dijelu u kome se pravosuđe koristi kao nadzorni organ nad radom javne uprave, odnosno kao upravni sudovi koji kontrolišu rad javne uprave. Došli smo do ovog važnog zakona o državnim službenicima. Zašto kažem važnog? Zato što je apsolutno jedan od značajnih elemenata reforme. Međutim, mnoge države članice, novije članice koje su postale članice u jednom od posljednjih talasa od 2004. proširenja na ovamo, su bukvalno shvatile da je preduslov za reformu javne uprave da se usvoji zakon o državnim službenicima. I tako su one smatrile da su završile posao reforme time što su usvojile zakone. To je zapravo problem, donekle problem i u Srbiji, ali umeđu vremenu, kažem, se generalno promenio pristup reformi, pa je onda ovo, kao što sam rekla, samo jedan od elemenata funkcionisanja, odnosno reformisanja cijelog sistema javne uprave. Zakon o državnim službenicima u Republici Srbiji je usvojen prvi zakon, stupio na snagu u stvari 2006. godine, i do danas je nekoliko puta menjan, poslednji put 2018. I sa 2019. januara bila zapravo još jedna njegova izmena. Dakle, nije kompletan zakon menjan, nego samo izmena. I u skladu sa našom strategijom, ovom poslednjom strategijom reforme državne uprave, naš zakon o državnim službenicima državne službenike doživljava u užem smislu. Što to znači? To znači da su državni službenici samo oni koji su zaposleni u organima centralne državne vlasti. Oni koji su zaposleni u autonomnim pokrajinama, odnosno organima pokrajine i lokalnim samoupravama, na njih se primenjuje poseban zakon o zaposlenima u autonomnim pokrajinama i lokalnim samoupravama, premda ta ova dva zakona su vrlo slična i premda postoji mogućnost da se državni službenici se preuzimaju sa nivoa autonomnih pokrajina i lokalne samouprave, ali oni nisu državni službenici u ovom smislu u kome zakon o državnim službenicima reguliše tu oblast. Naš zakon pravi, zakon o državnim službenicima pravi razliku između državnih službenika i nameštenika. Ko su nameštenici? To su lica čija se radna mesta sastoje od pratećih pomoćno-tehničkih poslova u državnom organu. I ovaj zakon normativno posmatrano, dakle, stvarno, vidjet ćemo da li to zapravo funkcioniše, stvara uslove za kreiranje jednog profesionalnog, odgovornog, politički neutralnog službeničkog sistema i predviđa depolitizaciju, s obzirom da uvodi kategoriju državnih službenika na položaju. To su oni službenici koje postavlja vlada ili drugi zakonom određeni organ, ali pre toga moraju da prođu kroz određeni izborni postupak kako bi se neutralizovalo politički uticaj, odnosno kako bi sve bilo regularno po konkursu. Sada ćemo da pređemo na ono što kaže komisija, kako se zapravo to, sve ovo što sam pomenula, detaljno, kako to funkcioniš u praksi, znači više od 10 godina nakon što je započeo proces reforme javne uprave. Pa, tako, u ovom poslednjem prošlogodišnjem izveštaju komisija konstatuje da je Srbija
umereno pripremljena u oblasti reforme javne uprave. Izvestan napredak jeste zabeležen u oblasti pružanja usluga, zatim donošenjem zakona koji regulišu planiranje politike, javne rasprave, e-upravu, sistem plata u javnom sektoru, tu ima nekakvih pomaka. Ali preporuke komisije iz nekoliko prethodnih godina nisu ispoštovane ili nisu u potpunosti ispoštovane, a posebno u onom delu kada se radi o depolitizaciji i profesionalizaciji javne uprave. Pa tako komisija kaže da Srbija sprovodi strategiju reforme javne uprave, takođe sprovodi i akcione planove za reformu javne uprave, ali i program reformi upravljanja javnim finansijama, čija se revizija trenutno odvija. Vlada osigurava praćenje i izveštavanje o sprovođenju reformi, ali ono što fali jeste da se uspostavi koordinisani sistem praćenja i izveštavanja koji će pokrivati upravljačku odgovornost. Ono što jeste pozitivno i pohvalno jeste da civilno društvo zaista učestvuje u praćenju reformi u oblasti javne uprave. I to posebno Centar za evropske politike, koji je i partner Webera u sprovođenju onog projekta, i ne samo kroz taj projekat, već vrlo intenzivno, i ne samo Centar za evropske politike, već i mnoge druge nevladine organizacije zapravo zaista učestvuju u praćenju reformi u ovoj oblasti. Političku podršku za reformu javne uprave pruža Savet za reformu javne uprave, to je jedno političko telo kojem predsedava predsednica vlade. Ali, kao što sam još malo pre napomenula, ono što je problem za održivost finansiranja javne uprave jeste preveliko oslanjanje na ona donatorska sredstva. Definitivno jesu uspostavljene neke institucije koje treba da osiguraju sistem za kreiranje javnih politika. Međutim, postoje slabosti usled stalnog fokusa na formalna i proceduralna pitanja. Šta je još jedan problem? Postoji nacionalni program za usvajanje pravnih tekovina Evropske unije koji nije sinhronizovan sa godišnjim planom rada vlade. Ovaj nacionalni program za usvajanje pravnih tekovina je jedan dokument koji predviđa šta će se usvajati u naredne 4 godine u pogledu harmonizacije zakonodavstva sa evropskim. Međutim, i on se revidira na svake 2 godine i počeo je od 2008. prvi put da se usvaja kao dokument. Međutim, godišnji plan rada vlade nekako ne pogleda baš tačno šta je nacionalni program predvideo da se ove godine završi. Povijek ima nekakvih odstupanja, a to zapravo posebno u pogledu reforme javne uprave, ne samo tu, znači svuda postoje nesinhronizacija i kašnjenja, ali prosto neophodna je bolja sinhronizacija. Što se tiče uvida javnosti u rad vlade, Zakon o planskom sistemu iz 2018. godine zahteva od vlade i ministarstava da pripreme i objavljaju izveštaje o praćenju sprovođenja strateških dokumenata, među kojima je i ova strategija za reformu javne uprave jedan od tih strateških dokumenata. I ono što je, na čemu se insistira, a što sam i takođe danas jedan put već pomenula, jeste da treba da se počne sa merenjem u odnosu na postavljene ciljeve, a ne samo izveštavanje o realizovanim aktivnostima. Dakle, obaveštavanje o realizovanim aktivnostima nema nikakvu ulogu ukoliko se ne kaže a šta je to u odnosu na ono što je predviđeno, koji cilj treba ostvariti. Dakle, to nije kompletna informacija koja se daje građanima. Ono što zapravo što je najveći problem jeste, kao što sam rekla, taj službenički sistem, odnosno ono što ne funkcioniše u tom službeničkom sistemu, iako je zakon o državnim službenicima, posebno u ovom svom najnovijoj verziji, stvorio dobre preduslove da se napravi jedan efikasan sistem, merit-based sistem, sistem zasnovan na zaslugama, službenički sistem koji funkcioniše na osnovu zasluga. I taj sistem, dakle, definiše postupke i zapošljavanja i otpuštanja. Iako su ovim poslednjim izmenama zakona o državnim službenicima uvedeni dodatni kriterijumi za organizovanje izbornih testova, odnosno konkursa za biranje ovih državnih službenika na položaju, rukovodioci institucija i dalje imaju široko diskreciono pravo u uspostavljanju tih izbornih komisija. Dakle, iako se to zaista predviđa zakonom i trebalo bi da to radi nezavisna izborna komisija, to se često ne dešava u praksi. Šta to znači? Znači da je politički uticaj kod zapošljavanja državnih službenika na visokom položaju razlog za ozbiljnu zabrinutost.
ovaj sistem zasnovan na zaslugama se, dakle, kako kaže komisija, ne poštuje uvek. Često se zloupotrebljava odredba u zakonu koja predviđa imenovanje na položaj vršioca dužnosti na maksimalnih 6 meseci sa maksimalnim produžetkom na još 3 meseca. Posledica te zloupotrebe ovih vršilaca dužnosti jeste velika fluktuacija zaposlenih, gubitak institucionalnog pamćenja, dakle to je nešto što remeti funkcionisanje jedne normalne javne uprave, a u nekim slučajima dolazi do kršenja zakonskog roka. Dakle, u martu 2019. godine 63% popunjenih radnih mesta na visokom položaju su obavljali u svojstvu vršilaca dužnosti. To je jedan ogroman problem. Dakle, Čak i ako zanemarimo ove izborne komisije i konkurse, ovo je apsolutno problem kojim mora da se Srbija bavi u buduće i na tome i komisija insistira u svojim preporukama na kraju izveštaja. Izmene zakona o državnim službenicima koje sam pomenula nisu se bavile tim nedostacima, dakle ovim vršiocima dužnosti. Nadležne institucije moraju da prate to postepeno ukidanje položaja vršilaca dužnosti u tolikoj meri. Dakle, ne postoji država u Evropi koja ima toliko vršilaca dužnosti među državnim službenicima na položaju. Ono što jeste sad malo pohvalno, malo ćemo da hvalimo sad na osnovu, ali zapravo ovaj prvi deo i ne baš. Zakon o sistemu plata, odnosno zakon o uvođenju platnih razreda, je 2016. bio razrađen i nekako je trebalo da se do sada već primeni. On je bio odložen za 2020. godinu, ali po svemu sudeći usled, kao što rekoh, pandemija je mnoge stvari poremetila, pa i ovaj zakon, gde bi zaposleni u javnoj upravi bili jednako plaćeni za jednak rad, za sve zaposlene u javnom sektoru. Dakle, ovo se odnosi šire, znači ne samo na državnu upravu, već na celokupan javni sektor. A ono što je pohvalno, dakle, ovo je bila super ideja, usvojenje, ali nekako još nije realizovano, još nije stupilo na snagu. Recimo da je više pohvalno nego što nije, ali očekujemo završetak. To bi se zapravo primenilo i na naučne radnike, odnosno i na moju profesiju, tako da zato ga željno iščekujemo, a ne samo na tu, nego i na sve zaposlene u javnom sektoru. Ono što je pohvalno, još jedna stvar koja je pohvalna, jeste što je u pogledu stručnog usavršavanja 2018. godine osnovana Nacionalna akademija za javnu upravu. To je prvi put da se u našem prostoru otvara jedna takva institucija. To je institucija koja ima mandat da pruži obuku svim službenicima, dakle ne samo ovim sa državnog nivoa, već i onima na lokalnom nivou. I također postoji posebni program i obuke za više rukovodioce. Dakle, ova akademija je nastala po uzoru na Francusku akademiju, poznatu ENU, i Francuska je zapravo i tu pružila, a vidjet ćemo sledeći put koliko je zapravo uticala na osnivanje i na funkcionisanje Nacionalne akademije za javnu upravu. Također, ono što je važno jeste integritet zaposlenih u javnoj službi je osiguran putem etičkog kodeksa koji se usvaja za državne službenike. Dakle, postoji etički kodeks za državne službenike, etički kodeks za zaposlene u lokalnim samoupravama i etički kodeks za zaposlene u pravosuđu. Ono što nam još uvek nije poznato, kako se ovo sprovođenje planova integriteta zapravo sprovodi u praksi. Znači, prosto evaluacija još uvek nije urađena. Od kad je započeo proces reforme javne uprave u Srbiji, broj zaposlenih je smanjen za 45.000, ali još uvek ima tu dosta da se uradi, posebno u smislu zamagljenih odgovornosti, odnosno podeljenih odgovornosti između različitih matičnih institucija i agencija. Uvek imamo nekako preklapanje funkcija, fragmentaciju, nejasan lanac izveštavanja. Dakle, to je ono na čemu se mora raditi u budućnosti. Institucije i dalje imaju birokratski i procesno orijentisani pristup planiranju i budžetiranju i izveštavanju o svojim aktivnostima. Dakle, i to treba da se izmeni. U pogledu prava građana iz upravnog postupka, Upravni sud radi sa nedovoljnim brojem sudija. Naravno, to nije nikakvo iznenađenje, ali Zakon o besplatnoj pravnoj pomoći koji je usvojen 2018. odnosi se i na sektor upravnih predmeta. Međutim, pravo na naknadu štete jeste regulisano zakonom, ali
ne postoji u praksi, ti statistički podaci ne mogu da se prate zapravo koliko ljudi je zatražilo pravo na naknadu štete. Jednostavno, nedostatak statističkih podataka nam kvari ovaj pozitivan efekt donošenja zakona o besplatnoj pravnoj pomoći, odnosno pravo na naknadu štete iz upravnog postupka. Ono što jeste zapravo, zašto je dobila vlada pohvale i od komisije, odnosno od Evropske unije, jeste da je ona posvećena na pravljanju javne uprave koja je više usmerena na korisnike. Napredak u tom sektoru se može videti u razvoju dodatnih elektronskih usluga, kao što su elektronska plaćanja i zakon o elektronskoj upravi, odnosno e-uprava. Dobra koordinacija i rukovođenje u Kancelariji za informacijone tehnologije i elektronsku upravu, ali i u onim stručnim timovima predsjednika vlade, to su one delivery unit. Također, ono što je pohvalno da su upotrebi elektronski potpis, ali samo 5% građana Srbije koristi elektronski potpis. Moderni portal e-uprave je skoro pa gotov, nekoliko puta je menjan od 2018. od kada je usvojen zakon na ovamo, ali recimo da se na tom planu intenzivno radi. Iako ovo pruženje elektronskih usluga nastavlja da napreduje, još uvijek ne postoji centralna politika koja obezbeđuje građanima pristup uslugama. Dakle, nekako kako će elektronska usluga da dođe do građana Srbije koji žive u nekim zabačenim područjima. Prosto nije još to, nije detaljno razrađen pristup kako svim građanima Srbije omogućiti da koriste ove digitalne usluge koje zapravo jesu pohvalne i apsolutno je napredak na tom planu očigledan. Na kraju, koje su to preporuke koje je komisija iznela u ovom izveštaju, a koje bi Srbija do ove godine trebalo da je ispravila? Vidjet ćemo da li je ispravila kada bude izašao sledeći izveštaj. Prva i osnovna preporuka jeste da počne da efektivno zapošljava državne službenike na položaju kroz postupak zasnovan na zaslugama, dakle kroz one konkurse i apsolutno bez uticaja politike, i da se smanji ovaj preveliki broj vršilaca dužnosti. Dakle, to je apsolutno po velikim slovima pod brojem 1, znači neophodno da se uradi. I to nije samo sada, ta napomena stoji, mislim da u najmanje 5 izveštaja, godišnjih izveštaja, je ova prva i osnovna preporuka. Druga preporuka jeste da se daju smernice resornim institucijama o strateškom planiranju, praćanju i izveštavanju i na kraju da se razvije jedinstveni mehanizam za određivanje prioriteta investicija. Dakle, ovo je problem sa zavisnošću od donatorskih sredstava, prosto i na tom planu javnih financija treba da se napravi nekakav pomak.